U prostorijama Gradske uprave u Bijeljini održan je dan otvorenih vrata o temi program sufinansiranja kupovine seoskih kuća na području opštine. Konkurs za ovaj program otvoren je do 1. novembra. Zainteresovani za kupovinu seoskih kuća na području Bijeljine, za što je dio sredstava kao pomoć mladim bračnim parovima obezbijedila i opština, imali su priliku da u okviru dana otvorenih vrata drugih na ovu temu dobiju sve informacije vezane za program koji je u toku. Imamo seoska područja na teritoriji grada Bijeljina koja su nam iz dana u dan pusta i upravo da bi zaustavili takav negativan trend, grad Bijeljina je ušao u ovaj projekat, ovo je prva godina, nešto po uzoru kako je to Srbija radi, ali na državnom nivou. Devetočlanu porodicu uskoro planira da napusti kroz ovaj program Jelena Žuža kako bi započela odvojen život sa svojim izabranikom. Parcelu i kuću su već izabrali u dvorovima, a kaže da bi im sredstva koje je grad obezbijedio pokrila skoro trećinu cjelokupnog iznosa. Prijavili smo se u prošlom mjesecu, predali smo svu neophodnu dokumentaciju i predali smo da bismo dobili pomoć da riješimo stambeno pitanje. S obzirom da su cijene kvadrata i stanova trenutno veoma visoke i s tim da sam i trenutno nezaposlena, mislim da nam se ovo seosko domaćinstvo više isplatilo i da je mnogo ljepše i zdravije život na selu nego u gradu. Uslovi nisu zaista rigorozni, ovo je pomoć svim osobama mlađih od 45 godina koji nemaju krov nad glavom da grad Bijeljina pomogne u iznosu do 50%, odnosno maksimalno do 20.000 konvertibilnih maraka po jednom korisniku. Uslov za mlade bračne parove je da u periodu od 5 do 10 godina žive na novoj nekretnini te da istu ne mogu prodavati u navedenom periodu. Konkurs za ovaj program otvoren je do 1. novembra.